Svi izlagači koje smo najavili iz preko 20 evropskih država dolaze, dolaze izlagači iz Indije i sa Tajlanda, imamo prijavljene pse i bit će zaista preko 100 prijavljenih rasa. Ove godine i druga specijalizovana izložba za nemačke boksere, bit će veći broj pasa nego što je to bilo prošle godine. Prošle godine je bilo 27 nemačkih boksera, ove godine će biti 34 i definitivno će to biti rasa sa najvećim brojem predstavnika. Jako je dobra stvar što smo uspjeli da napravimo jedan dogovor i saradnju i kompromis sa Kinološkim savezom Makedonije, tako da već četvrtu godinu za redom mi kao Kinološko društvo sa njihovim savezom zajedno vezujemo te izložbe, iako u okruženju imate u ovih desetak dana veliki broj međunarodnih izložbi, što je jako teško da prikupite veliki broj pasa. Evo, reći ću vam podatak da Stara Pazova ima manje broj prijavljenih pasa nego što ima Vranje, iako je geografski položaj tog grada daleko, daleko bolji, već je bliže toj srednjoj Evropi, blizu Beograda, Novog Sada, ali eto, smatram da smo uspjeli da ove godine privučemo one prave izlagače sa kvalitetnim psima i sam podatak da iz preko 20 evropskih zemalja dolaze odgajivači, vlasnici pasa, dovoljno govori o svemu. Vranje je po prvi put od strane Međunarodne kinološke federacije u Briselu dobilo dve godine napred organizaciju, naravno pod uslovom da ispunimo sve ono što je neophodno. Za nas je to stvarno privilegije, jer u Evropi velike međunarodne izložbe pasa se organizuju u velikim gradovima, naravno to traži mnogo novca i nama je eto čast da možemo da budemo u grupi gradova kao što su Milano, Rim, Minhen, Barcelona, Madrid, Pariz i da Vranje ima međunarodnu izložbu pasa u tom nivou.